Na sudu BiH počeo je glavni pretres u slučaju Đuro Matuzović i drugi. Podsjećamo, riječ je o grupi od 10 bivših pripadnika HVO-a koji su optuženi da su na području Orašja 1992. i 1993. godine počinili ratne zločine protiv civilnog stanovništva srpske nacionalnosti i protiv ratnih zarobljenika. Čitajući optužnicu, tužilac Milanko Kajganić naveo je da su se u Orašju sukobili HVO i Hrvatska vojska s jedne i vojska RS-a s druge strane. Rečeno je kako je napadnuto civilno srpsko stanovništvo koje je hapšeno, maltretirano, zatvarano, silovano i ubijano. U optužnici se detaljno opisuju metode kojima su se optuženi služili u navodnim zločinima. Nečovječnog postupanja nekadašnjih pripadnika HVO-a nisu bili pošteđeni ni ratni zarobljenici koji su nerijetko slani na kopanje rovova gdje ih je 20 poginulo, a 40 ranjeno, navodi se u optužnici, a prvo i drugo optužene se tereti i zato da su za sve znali, ali da nisu reagirali. Tužilac je spomenuo da u ljeto 1993. u Orašju nije bilo Srba, te da danas u jednom od okolnih mjesta, Vukovoj Gredi, živi samo jedan Srbin. Na ovu konstataciju reagirao je Vlado Adamović, advokat Đure Matuzovića, koji je naveo da je tužilac s tim izašao iz konteksta priče. Adamović nije želio komentirati početak glavnog pretresa. Čekajte da malo dokazi postupak krene pa ćemo... I advokatica drugo optuženog Ive Oršolića, Senka Nožica, kritizirala je istup tužioca uz konstataciju da HVO u Orašju nije napadač, da opći kontekst optužnice nije tačan, te da se odbrana Orašja ne može kriminalizirati. Nakon izlaska iz sudnice, bez komentara. Nešto raspoloženiji bio je advokat Mate Živkovića. Kaže, branit će se istinom, te da nije logična teza da je u Orašju bio međunarodni sukob. Podsjetio je da su se uoči sukoba srpska sela izdvojila iz tadašnje općine i formirali svoju općinu. Tako da niti ima sistematskog napada na srpsko stanovništvo, civilno srpsko stanovništvo, niti ima progona civila unutar područja općine Oraš. U kratkom obraćanju sudu i ostali advokati su odbacili optužbe. Tužilaštvo s druge strane najavljuje 142 svjedoka i 800 materijalnih dokaza protiv bivših pripadnika HVO Orašje. Nastavak glavnog pretresa zakazan je za 6. septembar.